Na štetnost upotrebe steroida i suplemenata koje je sve češća među mladima, skreće pažnju projekat Zdravi i snažni bez steroida, namenjen našim srednjoškolcima, koji realizuje savjetovalište za mlade Novosadskog doma zdravlja u saradnji sa Gradskom upravom za zdravstvo. Mi se u savjetovalištu za mlade bavimo prevencijom rizičnih ponašanja kod adolescenata. Između ostalog, u posljednjih par godina smo primetili da ima velik broj mladih koji žele preko noći da naprave velike mišiće, da narastu veliki i počinju da zloupotrebljavaju steroide, ne samo steroide, nego i suplemente. I tako da idemo po školama i pričamo s mladima. Naravno i mladi mogu da dođu uvek kod nas u savjetovalište za mlade da se posavetuju. Projektom su obuhvaćene tehnička škola Mileva Marić-Einstein i saobraćajna škola Pinki. Steroidi spadaju u grupu lekova koja sadrži supstance slične hormonima, anabolički androgeni. Steroidi su sintetički derivati muških polnih hormona i koriste se u cilju izgradnje mišićne mase, poboljšanja fizičkih performansi i izgleda. Steroidi su najpoznatiji lekovi koji se koriste kao doping, a njihova zloupotreba može biti veoma opasna i za fizičko i za psihičko zdravlje organizma, naglasila je Bilak. Može se doći do mišića bez steroida i bez suplemenata, jedino što to zahteva malo duže vreme. Današnja deca vole sve instant, vole sve preko noći, ne mogu toliki mišići da nastanu preko noći, ne može baš puno da se naraste, mora puno da se vežba. Naš savjet jeste da odu kod nutricioniste, ako mogu da pronađu sportskog nutricionistu koji će da im prepiše ishranu u zavisnosti onoliko koliko vežbaju, koliko se kreću, koliko su te vežbe njihove zahtevne. Adolescenti steroide i suplemente koriste kako bi ubrzali početak puberteta i fizičko sazrevanje, a oba pola u svetu mode kako bi poboljšali svoj fizički izgled. Kod zloupotrebe steroida, međutim, dolazi do pojave akni po koži, naglog porasta i razvoja mišića, zadržavanja tečnosti, žutice, opadanja kose, naglih promjena raspoloženja, od depresije do agresije, a česte su i patološke epizode ljubomore, paranoična razdražljivost i osjećaj nepobedivosti i svemoći. Bilak navodi da je oprez neophodan i prilikom korištenja suplemenata. Ono što nas mladi najčešće pitaju, pored steroida, naravno, postoji kose, ko jeste za steroide, ko nije, ono što svi jesu za su suplementi. Suplementi su tu kao neka pomoć, ali naravno opet uz savjet nutricioniste ne sami da uzimaju, zato što i ti suplementi tačno se zna koliko sme da se uzima, kada se uzima, da li se uzima pre treninga, posle treninga, u zavisnosti od telesne težine, u zavisnosti od težine treninga. Neće se posle svakog treninga ista količina proteina uzimati. Zloupotreba steroida kod adolescenata dovodi do usporenog rasta, uporne glavobolje, mučnine i povraćanja, bolova u kostima i problema sa urinarnim sistemom i sistemom organa za varenje, uticaja na reproduktivni sistem, a njihova duža i nekontrolisana upotreba do oštećenja jetre i bubrega, pa i do smrtnog ishoda. I savjetovališta navode i da neki lekovi ili suplementi iz apoteke ili supermarketa također mogu da sadrže zabranjene supstance, čak iako na etiketi piše da je proizvod u potpunosti prirodan.